Agra regiona, lani je ostvario izvoz vredan 157 miliona dolara. Održan je prvi seminar u okviru projekta Budi drugačiji. Sutra se održava 23. festival Našem rodu i potomstvu. Košarkaši i košarkašice u nedelju igraju pred domaćom publikom. Za vikend sunčano i toplije. Pratite Dnevnik za 5. februar. Mladi bračni i vanbračni parovi iz Vojvodine, njih 74, dobili su sredstva za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom, a za taj konkurs, namenjen podmlađivanju sela, pokrajinska vlada je iz budžeta izdvojila 68 miliona dinara. Cilj konkursa, koji je raspisan drugu godinu za redom, je trajno rešavanje stambenog pitanja mladih ljudi, kao i podmlađivanje sela i dolaska mladih stručnjaka u seoske sredine. Nakon potpisivanja ugovora uplaćuje se novac prodavcima kuća, mladi bračni parovi postaju vlasnici kuće, s tim što 10 godina na kućama stoji hipoteka u korist pokrajinske vlade. Nakon 10 godina, ukoliko ostanu na selu da žive, hipoteka će biti skinuta i oni će postati pravi vlasnici tih kuća. U maju 2015. nakon prvog konkursa u ukupnom iznosu 40 miliona dinara, svoj dom na selu stekle su 42 porodice, a vrtiće i seoske škole u Vojvodine postale su bogatije za oko 100 dece. Agra regiona Severa Bačke i Potisja ostvario je u prošloj godini izvoz u vrednosti od 157 miliona dolara, a u ovoj oblasti ostvaren je suficit na nivou od preko 70 miliona dolara. Najvažniji izvozni proizvodi potiču iz prerađivačke industrije, a najvažnija zemlja izvoza pripadaju Evropskoj uniji, odnosno CEFTA. To znači da Agra regiona nije iskoristio u punom kapacitetu mogućnosti izvoza u Rusiju, koja zauzima tek 5% u ukupnom izvozu. Za socijalno ugrožene kategorije, na osnovu odluke o socijalnoj zaštiti opštine Bačka Topola za besplatne radne sveske, lokalna samouprava je u prošloj godini izdvojila oko 1.600.000 dinara, a taj iznos je u ovoj godini povećan za oko 200.000 dinara. Za nabavku lektira na srpskom i mađarskom jeziku u prošloj godini bilo je usmereno oko 200.000 dinara, dok je za besplatne užine taj iznos bio oko 4 miliona dinara, koliko je planirano i u tekućoj. Najveća korekcija kada je u pitanju socijalna zaštita je da je došlo do izdvajanja za ličnog pratioca, koji su u 2015. godini na mesečnom nivou dobijali 7.000 dinara, a od ove školske godine isplaćuje im se 15.000 dinara. To znači da je u prošlogodišnjem budžetu za ove namene bilo predviđeno oko 700.000 dinara, a u ovoj godini oko 2 miliona dinara. Lokalna samouprava obezbeđuje sredstva za prevoz učenika srednjih škola. Za ove namene je u minuloj godini na mesečnom nivou izdvojeno 1.900.000 dinara, što je 17.100.000 dinara na godišnjem nivou. U regresiranju troškova prevoza učenika srednjih škola, pokrajina je u prošloj godini izdvojila 4 miliona dinara. Isplata se vrši 9 meseci, odnosno od septembra do maja. Rezultati istraživanja pokazuju da su različiti oblici agresivnog ponašanja sve prisutniji u osnovnim i srednjim školama. Čulo se između ostalog na seminaru održanom u okviru projekta Budi drugačiji Zavoda za javno zdravlje. Prema rečima stručnjaka, posebno zabrinjava porast agresije i nasilja kao modela rešavanja problema među mladima, neprepoznavanje verbalnog nasilja te odsustvo reakcije. Seminar je inače okupio 20 učenika trećih razreda iz 4 subotičke i 2 srednje škole iz Bačke Topole, gimnazije i poljoprivredne. Cilj seminara je da učesnici ovladaju veštinama prepoznavanja žrtve i napadača, te da provežbaju načine reagovanja u konfliktnim situacijama. Sa ciljem razvijanja tolerancije na različitosti i smanjivanje nasilja u okviru projekta Budi drugačiji, drugi seminar biće održan 22. februara. 23. festival duhovnog i materijalnog stvaralaštva dinarskih Srba u Vojvodini, Našem rodu i potomstvu, biće održan sutra u sali osnovne škole Čaki Lajoš.
Organizator najznačajnije kulturno-umetničke smotre koje čuva i neguje duhovno i materijalno stvaralaštvo dinarskih Srba je Srpski kulturni centar Vuk Stefanović Karadžić. Detalje o ovoj manifestaciji saznajemo od direktora ovog centra, Julijana Raca. Pa evo, meni je drago da mogu da kažem da smo nekako uspjeli da ga samo odložimo, znači nismo ga održali u oktobru, evo, održat ćemo ga sad u februaru, početkom februara, to jest u subotu, 6. u 18 časova u sportskoj sali osnovne škole Čaki Lajoš. Dolaze nam 16 ansambala iz Vojvodine, jedan iz Beograda i jedan iz Bosne i Hercegovine, to jest iz distrikta Brčko. Tako da nastavljamo tu tradiciju, 23. festival će biti održan, a redovan 24. će biti u oktobru. Ja apelujem na naše građane da dođu u što većem broju u subotu, da pozdravite naše već stare poznanike, skoro sve, jer to je njima jedino što dobiju za taj rad i trud koji rade, aplauz, i to je njima najveće priznanje. Ja se nadam da ćemo napuniti halu i da će to biti jedan lep doživljaj te večeri. Naredno okupljanje je u okviru manifestacije Bačkotopolske zimske večeri koju zajednički organizuje Ekološko društvo Arkus i Dom kulture, zakazano je za utorak 9. februar. Foto izložbu koja svedoči o tradicionalnoj ispaši i o biološkoj raznolikosti Panonske regije otvorit će, kako se najavljuje, Klara Sabadoš i Jožef Gergelj, a publika će biti u prilici da sazna i nešto više o ovoj temi. Bačkotopolske zimske večeri održavaju se u izložbenoj sali sa početkom u 18 časova. U proteklih nedelju dana u vanbolničkom porodilištu ovdašnjeg doma zdravlja dr. Janoš Hadži rođene su dve bebe. Od početka godine do 1. februara u ovoj zdravstvenoj ustanovi na svet je došlo 20 beba. Zbog radova na elektromreži 8. februara u vremenu od 9 do 13 časova i 30 minuta bez struje će ostati stanovnici sljedećih ulica u Karađorđevu: Petra Drapšina, Vuka Karadžića i Nikole Tesle. U 15. kolu Srpske lige Sever košarkaši Topole u nedelju 7. februara sastaju se sa ekipom Kris Kros iz Pančeva. U sali škole Čaki Lajoš meč počinje u 17 časova, a vodit će ga sudijski par Plavšić-Gaković. Odmah nakon meča muških ekipa na parket će istrčati košarkašice Topolčanke i Stare Pazove. Biće to utakmica 14. kola druge lige Srbije, počinje u 19 časova, a vodit će je sudijski par Boščić-Jovanović. Škola šaha u prostorijama Bačkotopolskog šah kluba na adresi Jadranska 5 posle zimske pauze nastavlja sa radom u subotu 6. februara. Za polaznike i mlade šahiste prostorije će u buduće biti otvorene svake subote od 10 do 12 sati, a drugim danima po potrebi u zavisnosti od interesovanja. U našoj zemlji za vikend u jutarnjim satima možemo očekivati slab mraz i kratkotrajnu maglu. Tokom dana biće pretežno sunčano i toplije. Tokom naredne nedelje biće promenljivo oblačno i toplo sa maksimalnom temperaturom iznad prosečnih vrednosti, povremeno sa slabom kišom. Nešto više padavina očekuje se sredinom nedelje u sredu, naročito u jugozapadnim krajevima. Duvaće umeren povremeno i jak južni vetar, na većinu hronično obolelih biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Osobama sa kardiovaskularnim tegobama se savjetuje oprez. Od meteoropatskih reakcija mogući su glavobolja i problemi sa snom. Preporučuje se umerena fizička aktivnost kao i adekvatno odevanje u skladu sa termičkim uslovima. Pratili ste Dnevnik za 5. februar. Zahvaljujući na pažnji, predlažemo da ostanete uz naš program i želimo prijatan vikend.